Poštovani gledatelji, vraćamo se programu Newsrooma. Kao što možete vidjeti na svojim ekranima, približava se taj trenutak kada bi trebao biti uklonjen i vrh sjevernog tornja Zagrebačke katedrale. Podsjetimo još jednom, 22. prošlog mjeseca grad Zagreb pogodio je razoran potres. Tom prilikom južni toranj katedrale srušio se, u potpunosti je uništen, a sjeverni je teško oštećen. Kako ne bi došlo do pada, odnosno rušenja prilikom bilo kakvih eventualnih daljnjih podrhtavanja, odlučilo se ukloniti taj toranj. Ostanite svakako i dalje uz nas jer mi ćemo vam jasno uživo prenijeti te trenutke, posljednje trenutke praktički prije samog uklanjanja tog tornja. A do tada mi se okrećemo i drugim temama. Za sam početak bavit ćemo se kratko gospodarskim mjerama vlade, ali i temama sigurnosti podataka. Osvrnut ćemo se još jednom na aplikaciju nazvanu Andrija. Za sam početak jedan mali citat. Blog koji paušalno prilazi mjerama vlade, izjava je to Tomislava Ćorića. Autor tog bloga, kojeg ministar nije htio imenovati, je Marko Rakar. Ja ga sada pozdravljam u našem programu. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan svima. Evo, ministar vas nije htio imenovati, ali tu ste. U tom famoznom blogu koji je očito zasmetao ministra energetike, tvrdite da se država, ali i sindikalisti, razmeću milijardama koje praktički država daje kroz te gospodarske mjere. Spominje se 45 milijardi. Vi tvrdite riječ je o samo 6 milijardi. Možete li samo ukratko pojasniti kako smo došli s 45 na 6? Pa da, ne, dakle, ovih par dana otkako je taj blog nastao, ne, a usput rečeno, taj blog je nastao jedno 2-3 sata prije te emisije Otvoreno, tako da ministar je očigledno u tih 180 minuta morao pronaći vremena da ga pročita. Dakle, ako pažljivo se čitaju vladine gospodarske mjere i onda krenemo zbrajati, oduzimati to, ono, jednostavno u Excel tablicu staviti šta su oni sve rekli, obećali da će napraviti, tako dalje, onda od tih 45 milijardi kuna u konačnici, nažalost, ostane samo tih 6. Iz jednostavnog razloga što su oni iz razloga, mislim, vjerojatno ono public relationa, zbog toga što to bolje zvuči, pozbrajali i proračunske prihode i proračunske rashode i na sve to skupa nadodali proračunsku rupu koja će nastati zbog toga što su prihodi proračuna drastično pali. I tako su valjda došli do tih 45 milijardi kuna. No, međutim, kada gledamo koliko će točno novca vlada isplatiti poduzetništvu, nažalost, moramo se zaustaviti na tih 6 milijardi i nijedne kune više od toga nismo uspjeli pronaći, a velim, ni u zadnjih nekoliko dana niko nije uspio demantirati tu brojku ili pronaći grešku u kalkulaciji. E sad, očekujemo i taj treći paket, svibanjski, već ima popularni naziv. Pretpostavljam da mislite ići i dalje u analize, eventualno neki blog novi koji bi mogao iritirati pokojeg ministra? Pa, dakle, nije cilj bloga iritirati ministra, njih se može iritirati na puno jednostavnije načine. Dakle, ideja je bila bloga samo plastično, jednostavno objasniti razliku između onoga o čemu vlada govori i onoga što će se stvarno dogoditi. Ne, naravno da imam plan napisati još blogova. Konkretno sljedeći blog o kojem baš trenutno razmišljam i prikupljam podatke su razlike između državnog proračuna kakav je on izglasan u Hrvatskom saboru i državnog proračuna kako on izgleda danas, ne, na temelju svih podataka koje imamo, i bojim se da ta slika neće biti ni malo lijepa ni za koga. Ne. Dakle, sindikate, vladu, dakle, za bilo koga, jer je situacija u svega nekoliko dana krenula od lošega prema jako, jako lošem. Ne. Dakle, u ovako lošoj situaciji još nikada nismo bili. U ovom blogu koji je napisan i koji je bio spomenut, bavite se i nekakvim kratkim segmentima, odnosno kroz par rečenica govorite kako bi ta budućnost mogla izgledati, što nas može očekivati, i ta budućnost je prilično mračna.
Pa nije, da, mislim mračan. Dakle, ja samo pokušavam objasniti što će se dogoditi. Dakle, ova po mom osobnom mišljenju, ne, a drugi ljudi možda misle drugačije, ova pandemija je samo vrh ledenog brijega. Dakle, mi smo trenutno jako fokusirani na pandemiju jer se ne možemo kretati, ne možemo, ne znam, otići u dućan, ne možemo kupiti itd. Ne, no, međutim, iza te pandemije se nalazi ekonomska kriza kakva nije nikada bila najvjerojatnije zabilježena. Dakle, ona je sasvim sigurno neusporedivo veća od ekonomske krize koju smo imali 2008. godine, 2008-2009. iz koje se Hrvatska izvlačila punih 6 godina. Dakle, po svakom mogućem kriteriju ona je veća najvjerojatnije od velike krize, odnosno depresije tamo od 40. godina prošlog stoljeća. Tako da je ovo u biti ekonomski događaj kakav nije zabilježen u povijesti općenito, i ono što je jedinstveno je da je zahvatio cijeli svijet odjedanputa. Dakle, svi su odjedanputa zahvaćeni i nema nikoga koji je izuzet iz ove krize. I naravno da ono što ja pokušavam reći je da uobičajeni ekonomski udžbenici ili recepti koji su bili isprobavani u proteklim desetljećima ili stoljećima jednostavno ne predviđaju situaciju u kojoj smo se mi sada našli. Jednostavno treba biti vrlo, vrlo mudar oko toga što treba raditi da sačuvamo, dakle, ekonomski suverenitet države u kojoj živimo s jedne strane, i da ovo vrijeme, ne, dok smo u kućama, dok ne možemo mrdati, da to vrijeme pokušamo iskoristiti da smislimo način kako ćemo se na najefikasniji i najbrži mogući način iz ove krize izvući. Jer ogromna količina ljudi će ostati bez posla, ogromna količina tvrtki će, nažalost, propast, dakle, ne samo kod nas, nego i širom svijeta, i mi moramo naći načina, metodu, energiju, snagu, ne, da se iz toga svega skupa izvučemo. Je li uopće, mogu li to tu u takav scenarij prevenirati bilo kakve vladine mjere? Kada ne bi govorili o 6 milijardi, kada bi govorili zaista o 45, kada bi govorili o 50, 100, sasvim nebitno. S obzirom da je cijeli svijet uhvaćen u tome, može li se ikako izbjeći ovaj scenarij ili je on neminovan? Pa, velim, dakle, ja za početak nisam ekonomista, ne, pa ono, treba sve što kažemo uzeti sa zrnom soli ili sa puno zrna soli. Ali ono, dakle, ja kao prvo ne vidim odakle bi vlada stvorila taj novac o kojem oni uporno govore, jer, dakle, izvora tog novca jednostavno nema, on ne postoji. Dakle, oni se ne mogu zadužiti ni u domaćoj banci, ni u stranoj banci, dakle, oni mogu do neke mjere, ali niti blizu ovim iznosima s kojima se razbacio zadnjih dana. A kažem, što se tiče toga da li se možemo izvući, dakle, vlada nas ne može izvući iz ove situacije, to je sasvim sigurno, ali, dakle, svi zajedno u kombinaciji s vladom bi mogli nešto učiniti, dakle, da s jedne strane ta kriza bude nešto blaža od najgoreg mogućeg scenarija i uz malo sreće da traje kraće nego što su trajale prethodne vlade. Ali, velim, to je ono, vrlo, vrlo komplicirano pitanje i moramo tek vidjeti što će se tu dogoditi, jer ono, neki iznimno važni segmenti društva poput turizma su za ovu sezonu sasvim sigurno izgubljeni, ono, u cijelosti ili velikom, velikom većinom, a pitanje je kako će se to razvijati za sljedeće razdoblje. Tako da, a turizam je 18% bruto domaćeg proizvoda, dakle, to je strašna brojka kako god okrenuli. O tim gospodarskim, ekonomskim aspektima bit će prilike još govoriti. Još jedna zanimljiva stvar je pitanje nadzora sigurnosti pojedinih mjera koje donosi, odnosno nalaže na neki način stožer, a onda se to kroz različite zakone ili odredbe i provodi. Andrija, to je zanimljiva jedna aplikacija koja je opet podigla brojna pitanja koliko je ona u svjetlu svega ovoga što govorimo u smislu narušavanja osobnih sloboda ili nekih drugih prava. Koliko je, Andrija, aplikacija koja možda prikuplja podatke puno više nego što ljudi znaju? Dakle, mi to u stvari ne znamo. Autori Andrije tvrde da
je aplikacija totalno anonimna i da nikakvi podaci neće biti korišteni u smislu identifikacije onih koji Andriju koriste. No, međutim, velim, sama ta tvrdnja je jako, jako čudna iz jednostavnog razloga što je priroda tehnologije na kojoj Andrija radi takva da vi morate podijeliti s Andrijom neke osobne podatke da bi Andrija mogao funkcionirati. Primjerice IP adresu vašeg telefona, odnosno broj telefona s kojeg komunicirate sa Andrijom. Ne, velim, to je jedno ono, dosta zanimljiv odabir platforme koji su iskoristili da bi Andriju uopće stavili u pogon s jedne strane, a velim, sve skupa treba staviti u perspektivu vladine ideje o praćenju, dakle, velikog broja ljudi putem njihovih mobilnih telefona, što je na sreću u međuvremenu, dakle, skinuto sa stola kao uopće mogućnost na razini cijele Europske unije, ne, tako da smo mi, dakle, naša vlada je ostala vrlo, vrlo usamljena u tom nekakvom ono, apsolutno nerazumnom zahtjevu. Ne? Tako da, velim, treba biti jako oprezan. Ono, ja znam, dakle, ljude koji su radili na Andriji i vjerujem da su njihove namjere ok, no međutim činjenica je da kada razgovarate s Andrijom, onda s njime dijelite neke osobne podatke koji su negdje zapisani, ne, i svi moraju toga biti svjesni, a na samoj web stranici, dakle, u trenutku kad se Andrija pojavio, nije pisalo koji točno podaci se skupljaju, tko tim podacima upravlja, ko njima ima pristupa i tako dalje i tako dalje. Dakle, što su inače ono zakonom propisane stvari u Republici Hrvatskoj, i da to nije, i da je to napravila nekakva privatna tvrtka, onda bi bili podložni nekakvom gonjenju zbog toga. Ovako je država, pa njih nema goniti tko. E sad, ali zanimljiva je situacija, pa možete kratko prokomentirati. Je li paradoksalno da istovremeno ovoliko govorimo o jednoj aplikaciji koja će praktički prestati postojati, živjeti, koristiti se kada prođe ova pandemija, a istovremeno su ljudi spremni davati te iste, pa čak i puno više podataka kroz brojne druge platforme koje uzimamo zdravo za gotovo, bilo da se radi o Facebooku, Googlu, zapravo bilo kojoj društvenoj mreži. Njima dajemo praktički sve segmente i aspekte svoga života, a ovdje radimo problem zbog broja telefona ili eventualno geolokacije. To je točno, ne, ali temeljna razlika je u tome nešto to kada podijelimo taj podatak sa Googlom ili Facebookom, to radimo dobrovoljno. A ovdje država je htjela propisati da prati desetke tisuća ljudi istovremeno u realnom vremenu gdje se oni kreću i s kim se sastaju. Dakle, tu je temeljni problem. Dakle, osim toga, dakle, i Facebook, Google, Apple, dakle, bilo koja druga kompanija koja ima uvida eventualno podatke gdje se vi nalazite svojim telefonom, ima vrlo, vrlo jasno i vrlo striktna pravila oko toga kako oni te podatke smiju koristiti. I ja mislim da kad bi neko to išao malo pažljivije čitati, shvatio bi da se ti podaci ne mogu koristiti tek tako, nego se moraju na odgovarajuće načine agregirati, pa onda dakle, uprosječiti u nekakvoj grupaciji ljudi i jednostavno anonimizirati do neke granice. A ovdje imamo tendenciju države da prati svakog građanina, dakle, imenom i prezimenom, 24 sata na dan, gdje se on nalazi sa preciznošću od plus minus nekoliko metara. Dakle, to nisu, ono što je vlada predložila i ono što vlada traži nije ni na koji način usporedivo, dakle, čak niti usporedivo s onim što rade Facebook ili Google. Tako da to jednostavno nema nikakve logike uspoređivati čak. I samo kratko za kraj, posljednja informacija je da je Ustavni sud Republike Slovenije ukinuo nekakve dio odredbi koje je propisala slovenska vlada, koje se tiču zapravo narušavanja sloboda slovenskih građana. Smatrate li da bi nešto slično se trebalo dogoditi u Hrvatskoj ili je za sad to više manje pod kontrolom? Pa, dakle, ako se krene u te nekakve totalitarne mjere, nekako je vlada tražila, ali velim, za sada nijedna od takvih nije de facto prošla, moglo bi se desiti da te stvari padnu i na našem Ustavnom sudu. Dakle, mi smo, dakle, demokracija, slobodna zemlja, zemlja slobodnih građana,
dio smo Evropske unije, podložni smo, dakle, ne samo Hrvatskom ustavu, nego i nekakvim evropskim i svjetskim konvencijama, dakle, o ljudskim pravima, o pravu na slobodu od praćenja, prisluškivanja, dakle, nadzora tog tipa. Tako da, ono, sve te norme moramo poštivati i unutar njih se ponašati. Dakle, ako to neki suludi predlagač u vladi nije znao, onda je funkcija Ustavnog suda, dakle Sabora prije toga, a nakon toga Ustavnog suda, dakle da takvu situaciju identificira i da ju ukine ili uopće spriječe da to dođe do faze da postane važeći zakonski tekst. U svakom slučaju, tema koja će živjeti još dugo vremena, jer pretpostavljam da će i ove izvanredne mjere potrajati još neko vrijeme. Vama puno hvala na ovom uključenju u program N1 televizije, a vi, poštovani gledatelji, svakako ostanite i dalje uz nas. Ono što također možete vidjeti na svojim ekranima su posljednje pripreme za uklanjanje sjevernog dijela, odnosno vrha sjevernog tornja Zagrebačke katedrale, koji je teško oštećen u potresu koji je pogodio Zagreb 22. ožujka.